Ovaj serijal je najzahtevniji i najteži serijal na kojem je radio ceo tim novinara i to od avgusta prošle godine, odnosno punih 10 meseci. Taj serijal nije rađen zbog izbora, već je pun dokaza o pljački budžeta pod izgovorom patriotizma. Kada je serijal već jednom odložen zbog nesporazuma između B92 i RRA, ne možemo da dozvolimo da Insider krene sada u samoj završnici izborne kampanje, kada se svaka vest koristi u političke svrhe. Početak emitovanja serijala sada bi doveo do tumačenja da Insider pomaže nekoj političkoj partiji, dok istovremeno radi protiv neke druge političke partije. Svaka rečenica u serijalu je rezultat skoro jednogodišnjeg istraživanja i zbog toga ne želimo da bilo ko, u periodu kada su sve televizije podređene izborima, zloupotrebljava Insider i temu koja je u interesu javnosti. Cilj serijala je da se promeni sistem koji od 2000. Do danas omogućava bogaćenje pojedinaca na štetu građana i budžeta, a sve pod parolom Kosovo je srce Srbije. Novinari Insajdera također su insistirali da emisija više ne bude emitovana ponedeljkom, već da serijal Patriotska pljačka bude emitovan 4 dana za redom, i to od utorka do petka. Zbog svega toga, Insajder počinje u utorak 22. maja.